Jednom je Isus na nekom mjestu molio. Čim presta, reče mu jedan od učenika: Gospodine, nauči nas moliti kao što je i Ivan naučio svoje učenike. On im reče: Kad molite, govorite: Oče, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje. Vjerujem da nam je svima poznata ova Gospodnja molitva koju nas je Isus naučio. On nas poziva da u molitvu uđemo kroz molitvu hvale i slave. A to je molitva koja priznaje Boga onim koji On jest. A On je svet, svet, svet. U drugom dijelu Matejevog evanđelja Isus nas poučava da uđemo u skrovitost naše sobe i da se u toj skrovitosti susretnemo s Bogom. Jer Otac koji vidi u skrovitosti, uzvraća nam u skrovitosti. U poslanici Rimljanima Sveti Pavao nas poučava da prikažemo svoja tijela kao duhovno bogoslužje. Ta riječ duhovno bogoslužje na engleskom prijevodu znači spiritual sense of worship, što znači da sve što činimo s našim tijelom mi Gospodinu možemo prikazati kao našu molitvu hvale i slave. Isto tako slavljenje dolazi od hebrejske riječi abad, što znači služiti. Tako da svako naše služenje na poslu, kod kuće, supružniku, djeci, prijatelju ili nekom neznancu na cesti može biti naša molitve hvale i slave dana Bogu na ugodan miris. Ovdje želim naglasiti da molitva hvale i slave nije nužno melodija koju proizvode naše glasnice, nego melodija koju proizvodi cijelo naše biće. A naše biće je duh, duša i tijelo. I sve što činimo sa našim bićem može biti naša molitva hvale i slave dana Bogu. Ako niste konkretno glazbeni tip i svoju molitvu hvale i slave ne izražavate kroz melodije, ja vas pozivam da molite časoslov. Časoslov je službena molitva crkve. Ona je ispunjena hvalospjevima i psalmima i možete moliti u svakom trenutku u zajedništvu sa univerzalnom crkvom. I za kraj pozivam vas da uđete u skrovitost vaših odaja, u skrovitost vaše sobe i da se susretnete s Gospodinom u čistoći svog srca, u zajedništvu s Duhom Svetim, jer svaki susret s Bogom donosi naše preobraženje.